Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je povodom protestne note Hrvatske da je međunacionalni karakter nedavnog sukoba mladića u Sonti izmišljen i da nije ništa novo da se nešto uvek govori protiv Srba. Aleksandar Vučić je novinarima u Lebanu, gde je posle 30 godina otvorena prva fabrika, rekao da je prema podacima koje ima izmišljen međunacionalni karakter sukoba i tuča u Sonti, zbog kojeg je Hrvatska uložila protestnu notu Srbiji, a koju je ambasadorka Srbije odbila da primi. Ambasadorka Srbije u Hrvatskoj Mira Nikolić rekla je da je na osnovu svih provera i razgovora sa većim brojem potencijalnih svedoka i učesnika događaja, od kojih su nadležni organi uzeli izjave, utvrđeno da motiv sukoba nije bio nacionalna pripadnost oštećenog ili izvršioca. Ambasadorka je upozorila da bi ovakvi potezi Republike Hrvatske u nekim drugačijim okolnostima mogli da destabilizuju inače mirnu situaciju u multinacionalnim sredinama i skladne odnose pripadnika brojnih etničkih zajednica u Republici Srbiji. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u prethodnih nekoliko dana u više odvojenih akcija uhapsili su 30 osoba zbog postojanja osnova sumnje da su u periodu od 2010. godine do danas počinili više koruptivnih krivičnih dela kojima su budžet Republike Srbije, budžete lokalnih samouprava i druga privredna i fizička lica oštetili za oko 21,5 milion evra. Akcija suzbijanja finansijskog kriminala i korupcije, posebno vezana za zloupotrebe službenih polo u državnim organima, u saradnji sa nadležnim tužilaštvima i poreskom policijom, sprovedena je na teritoriji policijskih uprava Čačak, Beograd, Zrenjanin, Požarevac, Smederevo, Jagodina i Novi Pazar. 20 tona protivzakonito zakopanog opasnog otpada pronađeno je na privatnoj zemljišnoj parceli na području Obrenovca, ali je ekološka katastrofa izbegnuta, saopštilo je Ministarstvo zaštite životne sredine. Ministarstvo su o pronađenom otpadu informisali Bezbednostno-informativna agencija i Osnovno javno tužilaštvo Obrenovca, koji su obavili uviđaj. Osnovano se sumnja da je reč o opasnom otpadu koji je visoko toksičnog dejstva i koji može da izazove ozbiljne posledice po životnu sredinu, zdravlje i bezbednost ljudi, navodi ministarstvo. Decembar je u znaku darivanja i novogodišnjih paketića za decu, koje je opština Stara Pazova i ove godine obezbedila za decu i socijalno ugroženih porodica u svim mesnim zajednicama. Danas su se radovala deca u Staroj Pazovi. Pored ostale pomoći i socijalne brige, to je dugogodišnja tradicija da bi sva deca, bez obzira na materijalno stanje njihove porodice, mogla da se raduju božićnim i novogodišnjim praznicima. Društvo za afirmaciju invalida Feniks organizovalo je u ovoj godini 9 posela koje su već postale tradicija, kao i defile prijateljstva. U sledeću godinu Feniks ulazi sa planovima sličnim u prethodnom periodu i razmišljaju već i o proslavi 2,5 decenije postojanja, što će biti obeleženo za 2 godine. Izveštaj o radu kao i plan rada za sledeću godinu na godišnjoj skupštini je i usvojen, a sednica je završena u prazničnoj i novogodišnjoj atmosferi, kada su najmlađi članovi društva dobili paketiće. Univer Export otvorio je danas maloprodajni objekat u Novoj Pazovi u ulici Kralja Petra I. Karađorđevića broj 44. Objekat na 700 kvadratnih metara sagrađen je po najnovijim evropskim standardima. Otvaranje je propraćeno specijalnim akcijskim cenama, gratis kupovinama i poklonima za 100 najbržih. Specijalne akcije važiće do 3. januara. U Srbiji će sutra biti umereno i potpuno oblačno i osetno hladnije, mestimično sa kišom, a u brdsko-planinskim predelima sa susnežicom i snegom. Jutarnja temperatura 2, dnevna 5 stepeni. U vestima toliko. Vama hvala na pažnji i ostanite uz naš program. Prijetno večer.